17. je novembar 2025. godine, gotovo kraj godine. I konačno je usvojen Predlog zakona o budžetu institucija BiH i međunarodnih obaveza za ovu godinu. Za budžet je glasao 21 poslanik, 7 je bilo protiv, a 12 je bilo uzdržano. Da bi predlog budžeta bio konačno usvojen, treba da ga podrži i Dom naroda Parlamentarne skupštine BiH. Zaposleni u zajedničkim institucijama dobit će po 1000 maraka pomoći. Također, u decembru će plate radnicima biti isplaćene po uvećanoj osnovici. Umjesto dosadašnjih 600 bit će 631,5 maraka. Usvojeni budžet je ustavan i zakonit, čulo se u predstavničkom domu. Korigovali smo i dio koji se odnosi na naknade jer smo po osnovu kolektivnog ugovora povećali primanja radnika vezano za, odnosno izdatke prema zaposlenima kada su u pitanju zaposleni radnici, odnosno topli obrok i regres. Ono što želim da istaknem, a kroz sam prijedlog zakona o budžetu mogli ste da vidite kad je u pitanju i pomenuta jednokratna naknada, ona će samo dijelom pokriti sredstva koja su umanjena ili radnici su primali manja primanja rad manje osnovice. Izvolite glasovati. Posvađao je taj prijedlog poslanike. Zasmetalo je nekima što nema sredstava za vraćanje dugova BHRT-a. Zamjeraju i što prijedlog nije stigao ranije. Svi su na početku bili stava da smo trebali sada raspravljati o budžetu za barem prijedlogu nacrta budžeta za 2026. godinu, a evo u situaciji smo da raspravljamo o budžetu za 2025. godinu. Gdje je odgovornost? Odgovornost je u svim ovim dosadašnjim predlaganjima i odbijanjima. BHRT je u financijskoj krizi koju nije skrivio. Ovo što mi danas imamo pred sobom je praktično izvorna verzija budžeta SNSD-a oplemenjena ili ojačana samo onim sredstvima koja se odnose na isplatu uposlenicima u institucijama Bosne i Hercegovine sa nekim blažim izmjenama. SNSD ne želi da učestvuje u raspakivanju Dejtona i rušenju Ustava, poručuje Sanja Vulić. I sad mi treba da budemo saučesnici u raspakivanju Dejtona, mi treba da budemo saučesnici u rušenju Ustava na način da glasam za institucije kulture koje nisu definisane Ustavom, koje su jasno definisane Dejtonom da pripadaju entitetima, odnosno entitetu i kantonima, da glasam za BHRT koji ne postoji uopšte u Ustavu, niti je definisan da mi treba to da finansiramo. To je mimo zakona, to je mimo Ustava. To ako vi imate strah od toga kako će reagovati zaposleni u BHRT-u ili ste obećali nešto institucijama kulture, to je vaša stvar. Budžet za 2025. godinu iznosi 1,5 milijardu maraka. Razlikuje se u odnosu na ranije odbijeni u predstavničkom domu, jer nema povećanja sredstava za oružane snage BiH, finansiranja institucija od kulturnog značaja i sredstava za vraćanje dugova BHRT-a.